Ono što moram da istaknem je da postoji tradicionalna dobra saradnja između Republike Srbije i Francuske. To dokazuje i nedavna poseta našeg predsjednika vlade koji je boravio u Parizu i pre svega nastojimo da unapredimo privrednu saradnju između Francuske i Srbije, da dovedemo što veći broj investitora i povećamo broj radnih mesta. Naravno, uz privrednu saradnju ide i pravna saradnja i postoji tradicionalno dobar odnos između Ministarstva pravde Republike Francuske i Republike Srbije. Naravno, to podrazumeva da ukoliko postoji privredna saradnja, treba da postoji i pravna sigurnost, ali ona se ne odvija samo na tom nivou. Između ministarstava obe zemlje postoji saradnja u različitim oblastima, pre svega kada su u pitanju priznanje stranih sudskih odluka, međunarodna saradnja u krivičnim i građanskim stvarima, ali i ono što je bitno da postoji saradnja između tužilaštava Republike Srbije i Francuske, pre svega kada je u pitanju borba protiv terorizma, a nedavno smo imali i potpisivanje zajedničkog sporazuma između tužilaštva Republike Francuske i Republičkog tužilaštva Srbije. Tačno je da smo postali 87. članica Međunarodne unije notara i pre svega moram da istaknem da je to zahvaljujući dobri saradnji koja je postojala između Ministarstva pravde Republike Srbije, Javnobeležničke komore Srbije i Francuskog saveta notara, koji su nam dali veliku podršku kako u osnivanju javnobeležničkog sistema u Srbiji, tako i u napređenju rada u prethodne dve godine. A značajno je pre svega iz razloga što to pokazuje da je javnobeležnički sistem uspostavio dobar odnos i da je ispunio sve kvalitete da zasluži da se nađe među ostalim članicama Međunarodne unije notara.